Prirodnjački centar je ustanova koja od 2015. godine gradi poziciju lidera u oblasti naučnog turizma na Balkanu. Beleži oko 100.000 posetilaca godišnje, od čega su najbrojnije porodične posete i đačke ekskurzije, ali i podjednako je atraktivan za sve generacije, tematske, grupne i pojedinačne posete. Misija centra je da promoviše prirodna bogatstva naše planete i njihovo očuvanje, da sakuplja i čuva artefakte, podstiče i prezentuje naučna saznanja, da učestvuje u stvaranju odgovornog odnosa novih generacija prema prirodi i nauci. Jedinstven po spoju nauke, kulture, obrazovanja, turizma i zabave, Prirodnjački centar posjeduje izložbeni prostor sa 9 stalnih postavki iz svih oblasti prirodnih nauka, dinopark na otvorenom, restoran, suvenirnicu, igraonicu za decu, konferencijsku salu, 3D bioskop. Svaki segment Prirodnjačkog centra pažljivo je kreiran kako u izložbenom delu, tako i u organizacionom. Pratimo svetske trendove i savremene tehnologije digitalizovanog muzejskog izlaganja. Strateška prednost Prirodnjačkog centra nad drugim sličnim institucijama koje se bave obrazovnim turizmom ogleda se u posjedovanju impresivnog objekta modernog dizajna i arhitektonski i funkcionalno nesvakidašnjeg u ovom delu Srbije, ali i šire, kao i posjedovanje naučno-zabavnog parka koji čini smislenu celinu sa objektom jer služi kao prostor za izložbe na otvorenom. Muzejski deo Prirodnjačkog centra je mesto okupljanja dece osnovnoškolskog, srednjoškolskog i visokoškolskog uzrasta. Sve prirodne nauke su zastupljene i obrađuju se unutar samog muzejskog dela. Muzejski prostor čine 10 stalnih izložbenih postavki i galerijski prostor koji je rezervisan za gostujuće izložbe raznih relevantnih ustanova i institucija. Obrazovni deo je usmeren na podizanje nivoa znanja dece, grupnih posetilaca, kao i na unapređenje i razvoj njihove kreativnosti. Tehničko-tehnološka jedinstvenost Prirodnjačkog centra se ogleda u korišćenju najsavremenije multimedijalne opreme kao i audiovizuelnih efekata, kompjuterskih animacija i interaktivnih sadržaja u izložbenom prostoru. Fokus izložbenog dela je na prezentovanju već postojećih informacija na inovativan način sa ciljem približavanja nauke široj javnosti. Trend porasta broja posetilaca od ustanove zahtevaju i praćenje trendova u oblasti multimedije, tehnike i tehnologije. Muzejski deo je mesto okupljanja dece osnovnoškolskog, srednjoškolskog i visokoškolskog uzrasta. Sve prirodne nauke su zastupljene i obrađuju se unutar samog muzejskog dela. Obrađuju se aktuelne teme vezane za oblasti geologije, klimatologije, ekologije, paleontologije, hemije, biologije, fizike i druge. U njemu nauka nije sama sebi cilj, već postignuti rezultati imaju svoju praktičnu primjenu. Multidisciplinarnost omogućava delovanje u više pravaca iz kojih se očekuju i pronalaze brojna otkrića koja su od značaja za celu Srbiju. Obrazovni deo je usmeren na podizanje nivoa znanja dece, grupnih posetilaca, kao i na unapređenje i razvoj njihove kreativnosti. Centar se strukturno priprema za organizovanje i realizaciju programa neformalnog obrazovanja, STEM učenje, u vidu letnjih kampova koji daju podršku razvoju ideja i pronalaženju rešenja. Naučno-obrazovni aspekt se bazira na tome da sve postavljene izložbe imaju naučni osnov. Naučno-obrazovni aspekt Prirodnjačkog centra nije ograničen isključivo na teritoriju Srbije, omogućava razmenu kadrova i protok ideja sa svetom. U Srbiji nema mnogo mesta gde je nauka spojena sa svojim popularnim aspektom.
U ovom centru, pored naučnog dela, postoji geološko-paleontološka izložba, koja omogućava velikom broju posetilaca da stekne uvid u ovu tematiku. Svrha izložbenog dela jeste da kroz popularizaciju nauke Prirodnjački centar obezbedi finansijska sredstva za nesmetano funkcionisanje programa neformalnog učenja. Osim toga, Prirodnjački centar daje doprinos u popularizaciji prirodnih nauka, hemija, ekologija, paleontologija, a u planu je i objavljivanje naučnih publikacija domaćih autora i prevod stranih. Fascinacija dinosaurusima je opstala i danas, a proširila se i na našu zemlju. Najbolji indikatori interesovanja su izložbe Prirodnjačkog centra Svet dinosaurusa i izložba u Naučno-zabavnom parku Ustanove. Izložbu Svet dinosaurusa i Naučno-zabavni park je posetilo više od 350.000 ljudi. Također, indikator interesovanja šire populacije jeste i izložba koja svedoči o evoluciji planete, kao i fiziološkom i morfološkom razvoju flore i faune. Objekat sadrži 6 tipova prostorija: upravno-tehničke, izložbene, igraonice, 3D bioskop, suvenirnicu i restoran. Upravo te tehničke prostorije obuhvataju kancelarije osoblja i ostale prostorije različitih namjena koja omogućavaju nesmetano funkcionisanje, blagajna, toaleti i ostave. Tehničko-tehnološka jedinstvenost Prirodnjačkog centra se ogleda u korišćenju najsavremenije multimedijalne opreme kao i audiovizualnih efekata, kompjuterskih animacija i interaktivnih sadržaja u izložbenom prostoru. Fokus izložbenog dela je na prezentovanju već postojećih informacija na inovativan način sa ciljem približavanja nauke široj javnosti. Aktuelna tema našeg vremena su i geološke promjene, kao prirodan proces razvoja planete Zemlje. Posljedica su pomeranja u zemljinoj kori, jaki zemljotresi i vulkanske erupcije. Ujedno utiču na izmene u biodiverzitetu, u vidu nastanka novih i nestanka starih vrsta. Upravo aktuelnost ovih tema i pažnja koju privlače uslovila je da budu odabrane kao tema izložbe Prirodnjačkog centra. Kroz posjetu velikog broja ljudi obezbeđuju se znatna finansijska sredstva, namenjena razvoju turističke ponude Prirodnjačkog centra i opštine Svilajnac. Pored prostora za gostujuće izložbe, Prirodnjački centar je podeljen na različite tematske celine: geološki vremeplov, nebesko kamenje, svet dinosaurusa, životinje Afrike, svet stena i minerala, svedoci ledenog doba, geodiverzitet Srbije, biodiverzitet Srbije, vulkan, naučno-zabavni park. U ulaznom prostoru posetiocima su prikazane informacije koje ih uvode u svet paleontologije i geologije Zemlje. Na taj način se stiče uvid u geološka doba, diverzitet živog sveta i izgled kopna u datim periodima razvoja planete. Ovo je celina bogata eksponatima u koje spadaju originalni eksponati u obliku fosila amonita, trilobita, krinoida u ukupnom broju od 20 različitih primeraka. Prostor je ukrašen muralima sa motivima praistorijskog morskog života i kompozitnim peskom i stenama u kojima su amoniti integrisani. U centralnom delu prostora nalazi se jedan TV ekran koji prikazuje paleontološka iskopavanja sa različitih lokaliteta sveta. Izumrle kopnene biljke i životinje su predstavljene u više celina i zauzimaju najveći deo prostora unutar izložbe geološki vremeplov. Tunel ima svrhu da prikaže geološke periode i organizme koji su živjeli u njima. U njemu stoje fosili amonita koji potiču iz perioda krede, trilobita koji potiču iz perioda paleozoika, lepidodendron koji potiče iz perioda karbona. U odvojenim prostornim celinama unutar izložbe Svet dinosaurusa stoje replike skeleta dinosaurusa u prirodnoj veličini. Replika Tyrannosaurus rex,
gornja kreda, dužine 13 metara, zauzima centralni deo hola. Replika Diplodocus je najduža replika unutar same izložbe i dužina joj je 18 metara. Pored ovih replika, unutar izložbe se nalaze replike dinosaurusa Olorotitan, Kazmosaurus, Gastonia, Plesiosaurus, Pteranodon, Deinonychus. Na samom kraju ove izložbe nalaze se replike meteorita koji su pali na tlo Srbije i predstavljaju jedan od mogućih načina izumiranja gigantskih gmizavaca. Poseban prostor je posvećen biodiverzitetima Afrike i Srbije, pri čemu je napravljena uporedna fiziologija i morfologija samih eksponata, odnosno životinja. U centralnom prostoru prizemlja je smeštena izložba Životinje Afrike, koja prikazuje preparirane primjerke megafaune sisara afričkog kontinenta. Najvećim obimom izložba predstavlja najegzotičnije i čoveku najpopularnije vrste koje žive na tom kontinentu. Predstavljene su životinje žirafa, bradavičasta svinja, zebra, šakal i različite vrste antilopa. Također, značajne vrste unutar Afrike koje su ugrožene i zakonom zaštićene napravljene su različitim umetničkim metodama. Afrički slon i nilski krokodil. Veliki broj egzotičnih i prepoznatljivih vrsta Afrike su ugrožene i njihov lov je zakonom zaštićen. U planu Prirodnjačkog centra jeste i oživljavanje takvih eksponata pomoću tehnologije produžene stvarnosti, hologram, pa bi ustanova u narednoj godini oživela porodicu lavova, primata i hijena. Na spratu Prirodnjačkog centra se nalazi izložba Biodiverzitet Srbije, koja predstavlja faunu sa naših prostora. Predstavljena je preparatorskim metodama i ambijentom koji je autentičan za naše područje. Čitava izložba se deli u nekoliko celina. Predatori, porodica jelena, svaštojedi i ptice. Deo izložbenog prostora je posvećen i paleontološkim nalazima Srbije. Ovakva postavka je veoma značajna jer omogućava posetiocima da na jednom mestu upoznaju životinjske vrste koje su živele na ovim prostorima, mamut kika. Oblasti minerologije, vulkanologije, pedologije, geologije i rudarstva zastupljene su u izložbama Svet minerala i stena, Geodiverzitet Srbije i izložbe pod nazivom Vulkan. Svet minerala i stena sačinjava zbirka sa preko 150 različitih vrsta stena i minerala koji su iskopani u Srbiji, Evropi i različitim delovima sveta. Izložba Vulkan rađena je po uzoru na vulkan Sveta Helena i posetiocima daje odgovore na pitanja iz različitih oblasti vulkanologije. Posetioci imaju mogućnost da uđu u unutrašnjost vulkana i posmatraju proces izbijanja lave i formiranja kupe. Niz spoljašnju stranu simulirano teče lava predstavljena kombinacijom svetlosti, vode i vulkanskih stena. Geodiverzitet Srbije je izložba koja predstavlja tektoniku i geonasleđe naše zemlje. Prostor za gostujuće izložbe je namenjen organizaciji izložbi drugih institucija i pojedinaca. Neke od mogućnosti su da fakulteti prikažu svoje zbirke i otkrića kroz privremene izložbe. Prirodnjački centar Svilajnac sadrži i interaktivnu izložbu Čula kod ljudi, posvećenu fascinantnom svetu ljudske percepcije. Ova edukativna i senzorno bogata postavka vodi posetioce kroz 5 tematskih segmenata, od kojih je svaki posvećen jednom od osnovnih čula – vidu, slušanju, mirisu, dodiru i ukusu. Svako čulo je predstavljeno kroz naučno objašnjenje, interaktivne eksponate, edukativne igre i eksperimente koji omogućavaju posetiocima da na zanimljiv i razumljiv način istraže kako naša čula funkcionišu, kako se međusobno dopunjuju i zašto su ključna za razumevanje sveta oko nas.
Poseban akcenat stavljen je na čulo sluha, u okviru kojeg je razvijen poseban segment u saradnji sa Savezom gluvih i nagluvih Srbije. Ovaj deo izložbe ističe značaj inkluzije i različitih načina percepcije sveta. Kroz specijalno osmišljene sadržaje, posetioci mogu da saznaju više o životu osoba sa oštećenim sluhom, ulozi znakovnog jezika, kao i tehničkim i društvenim rešenjima koja olakšavaju komunikaciju i pristup informacijama. Ova izložba ima za cilj ne samo da edukuje, već i da probudi empatiju, razumevanje i uvažavanje različitosti, jer čula nisu samo prozor u svet, već i most ka drugima. Prirodnjački centar posjeduje multifunkcionalne i prostorno prilagodljive panele police i na taj način obezbeđujemo svim izlagačima galerijski izložbeni prostor i mogućnost izlaganja eksponata iz različitih naučnih oblasti. Unutar muzejskog dela nalazi se i bioskop sa 3D tehnologijom kapaciteta 60 mjesta, a ujedno predstavlja i salu za konferencije, naučne skupove, okupljanja, prezentacije i predavanja. Bioskop je opremljen opremom za simultano prevođenje, tako da se konferencije i skupovi mogu organizovati na različitim jezicima. Igraonica radionica predstavlja odvojen prostor i njena namena je usmerena na mlađe posetioce, kako bi kroz igru i aktivno angažovanje učili o različitim oblastima koje Prirodnjački centar obuhvata. Prirodnjački centar je mesto koje nudi doživljaj. Vredno, pažljivo i stručno skupljamo naučna saznanja o našoj planeti, koja predstavljamo na moderan, interaktivan i atraktivan način, a bavimo se gotovo svim temama iz oblasti prirodnjačkih nauka. Naša misija je promovisanje naučnog turizma, neformalnog obrazovanja i stvaranja svesti o važnosti očuvanja naše planete. Kod nas posetioci uživaju u različitim izložbama, obrazovnim programima i interaktivnim iskustvima koji su prilagođeni svim uzrastima. Mi smo i dom za raznovrsne kolekcije biljnog i životinjskog sveta, koje prikazuju bogati biodiverzitet Srbije, okolnih regiona, ali i celog sveta. Posetioci mogu da istražuju naše interaktivne izložbe o geologiji, nastanku naše planete i živog sveta na njoj, o paleontologiji, ekologiji i očuvanju životne sredine itd., stičući dublje razumevanje o kompleksnim povezanostima koje održavaju život na Zemlji. Od uzbudljivih radionica i vođenih tura do praktičnih eksperimenata i aktivnosti na otvorenom, u Prirodnjačkom centru nalazi se znanje i iskustvo za svakoga. Prepoznati smo kao idealna destinacija za porodične posete i dečje ekskurzije, a svake godine se trudimo da ponudimo nove sadržaje. Dođite i zaronite u čarobni svet prirode. Krenite sa nama na putovanje istraživanja. Doživite, oživite nauku.